Predstavnici Republike Kazahstan još 2017. godine su izrazili želju da sarađuju sa Zlatiborskim okrugom i tada je potpisan i prvi memorandum o saradnji. Za sada se zna da će počasni konzul najverovatnije biti profesor dr. Nikolaj Vasiljević Vorobjev, koji u Srbiji ima kliniku za lečenje bolesti zavisnosti. Ništa se nije radilo do pre dva meseca, kada je došla delegacija ambasade iz Kazahstana na čelu sa savjetnikom Asenom Kašenkovim i doktorom Nikolajem Vorobjevim, gde su ljudi izkazali želju da sarađuju sa našim Zlatiborskim okrugom, ali konkretno. Trenutno ta saradnja nije na nekom zavidnom nivou i ima mnogo prostora za napredak u oblasti kulture, privrede, obrazovanja, turizma. Prema podacima Regionalne privredne komore iz Užica, od januara do maja ove godine iz Zlatiborskog okruga za Kazahstan izvezeno je tekstila i aluminijuma u vrednosti od svega 350.000 evra. Vlada Republike Srbije je prepoznala ideju i inicijativu njihove ambasade i dala saglasnost da se u Užicu otvori njihovo konzularno predstavništvo, koje će se baviti upravo time, znači da tu saradnju između našeg okruga konkretno i Kazahstana podignu na još jedan viši nivo. I Užičani misle da ovo nije loša ideja. Između Srbije i uopšte Zlatiborskog okruga i Kazahstana možda bude zanimljiva, tako da ćemo vidjeti u narednom periodu šta je to što će doneti taj neki novi način rada i saradnje sa njima. Iskreno vam kažem, nisam nešto posebno razmišljao, ali zašto da ne? Mislim da to nije nešto toliko ni strašno ni loše. Pa mislim da je to super, zato što smatram da treba i naša država i druge da se povezuju sa drugim narodima, kulturama i da promovišemo jednim drugima naše kulture, programe koje imamo i za mlade i za starije i tako. Predstavništvo Kazahstana u Užicu moglo bi biti otvoreno već na jesen, a ono što se manje zna je da širom Srbije ima desetak ovakvih konzularnih predstavništava. Snežana Ostojić, Televizija Nova, Užice.